Požarevački mladi radnik, najstariji fudbalski klub na prostoru Braničevskog okruga, koji postoji duže od 8,5 decenija, kao što je već poznato, ove sezone preživljava jedno od najvećih kriza u svojoj bogatoj sportskoj istoriji. Dugovi su se nagomilali na gradskom stadionu gde ovaj klub trenira i igra utakmice, više nema ni struje zbog neplaćenog utroška. Zahvaljujući suspenziji od organa fudbalske lige Srbije Zapadna grupa, gde se Požarevljani takmiče, opet zbog neizmirenih dugovanja prema fudbalerima, mladom radniku je SNS oduzeto čak 7 bodova. Po ovaj tim sada se nalazi bliže dnu no gornjem delu tabele. Upravo u takvom ambijentu sinoć je održana dugo najavljivana i već odlagana skupština ovog kluba. Bilo je žustro, palo je dosta teških reči i optužbi za nastalo stanje, čak je podneti predlog za razrešenje aktuelnog predsjednika Veljka Albunovića, koji je u svom izveštaju o radu u minulom polugodišnjem periodu naznačio obavezu velike štednje, pa tako i smanjenje broja zaposlenih u klubu, ali i plata fudbalerima. Upravo to je izazvalo polemike koje je ipak presekla činjenica da se novac teško nalazi i da ima veliki problema obezbediti ga za nesmetan završetak sezone. O svemu tome predsjednik mladog radnika, gospodin Veljko Albunović, u izjavi za InfoSat kaže. Pa ja bi ovu skupštinu ocenio da njome smo zaustavili dalje rušenje mladog radnika. A tek treba da tražimo puteve za celovita rešenja vezano za dalji rad, opstanak, racionalizaciju tog rada za mladi radnik u periodu koji je pred nama. Pripremni proces se odvija u otežanim uslovima, a već se odigravaju i prijateljske utakmice i danas je jedna na redu, igrali su protiv Seljaka u Mihajlovcu u subotu, danas protiv Železničara u Požarevcu, planiran je još jedan broj pripremnih utakmica, tako da osloncem na domaći kadar, pre svega, sticamo okolnosti u iznuđenoj situaciji zbog suspenzije, nismo ni imali prelazni rok, ali mislim da će to predstavljati dobitak za mladi radnik. Pa otišlo je 4-5 igrača, međutim, kostur osnovni tima je zadržan i što je najvažnije, stvara se prava prilika i šansa da do izražaja dođu mlađe generacije iz naših tih stipendijskih redova kojih imamo i koji će predstavljati budućnost mladog radnika. Vratimo se na sednicu sinoćnu. Problem štednje čini mi se da je izazvao najviše pažnje. Pa ne da je to problem, on je trebalo i ranije da bude rešavan. On opterećuje klub, a ogoljeno je izašlo koji su to unutrašnji otpori. To je jedna, ja moram da kažem, parazitska struktura koja misli da sve treba da ostane nepromenjeno. Nema sredstava za takav jedan odnos, a klub se mora reorganizovati, mi nismo više prvi rang, nego smo treći rang takmičenja. Dobija li neko otkaz? Pa, u svakom slučaju bit će smanjenje za broj zaposlenih i svih onih koji su na platnom spisku mladog radnika. I smanjenje primanja i smanjenje broja zaposlenih. To je preduslov daljeg opstanka kluba. Kako sa financijskim sredstvima izgurati ovu polusezonu? Ima li obezbeđenje? Imamo određene dogovore sa čelnicima grada, jer nažalost mnogo je teška situacija u privredi. Nekih sponzora sa strane ima u nekim naznakama, ali teška je svuda situacija ukupno u privredi, a vrata su otvorena svakom koji želi da pomogne mladom radniku. A kažem, osnovni dogovor za opstanak kluba je sačinjen i on će biti ispoštovan do kraja ove takmičarske sezone, a do tada tražit ćemo rešenja za dalji život kluba, znajući kolike blokade imao i koliki teret nasleđenih dugovanja klub ima.